Na osnovu svih obrađenih biračkih mjesta na varendim parlamentarnim izborima u Srbiji, lista Aleksandar Vučić, Srbija ne smije da stane, osvojila je 46,75 100, odnosno 1.783.701 glas. Objavljeno je na sajtu Republičke izborne komisije. Drugo mjesto zauzela je lista Srbija protiv nasilja sa 23,66 od 100 glasova, što znači da je za nju glasalo 902.450 građana. Izborna lista koju je predvodila socijalistička Socijaldemokratska partija Srbije Ivica Dačić, premijer Srbije, dobila je 249,916 glasova, odnosno 6,55 od 100, dok je koalicija NADA osvojila 5,02 od 100 glasova i ima 191.431 glas. U Skupštini Srbije plasirala se i lista Branimira Nestorovića Mi, glas iz naroda, koja je osvojila 4,69 od 100 glasova, što znači da je za njih glasalo 178 da 830 ljudi. Sve ostale liste ostale su ispod cenzusa od 3 od 100. Vanredni parlamentarni izbori u Srbiji održani su 17. decembra.